Perišić. Po ko zna koji put nismo brojali, ali ovo je šesti ili sedmi put da se lopta vraća golmanu Kostiću. Nedostatak ideje. Ponovo golman Kostić. Najzapošljeniji fudbaler u ekipi Radnička. Evo prilike. Filip Tolić, evo prilike za 2-0. Evo prilike za 2-0. Gol. Evo prilike za 2-0 i to je gol, Matić. Potpuno zaslužen. 53. minut. 53. minut. Poigravali su se fudbaleri Radničkog, vraćali loptu golmanu Kostiću, okliznuo se Tolić, prihvatio loptu Matić i centarfor ovakvog kalibra ne greši. Dakle, Matić sa 12 metara u prazan gol. 0-2.